Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik koji sem televizije na početku pregled vijesti dana. U Bosni i Hercegovini danas počela izborna kampanja. Političke partije predstavile kandidate za predstojeće izbore. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka podiglo optužnicu protiv dva policijska službenika. Vlasti na nivou Bosne i Hercegovine zakazale u rješavanju migrantske krize, istakao ministar Lukač. Vučić odlučio da u Briselu ne razgovara sa predstavnicima Prištine. Večeras će saopštiti odluku o mogućem odlasku na Kosmet. Predsjednički kandidat na izborima u Brazilu izboden nožem. Sutra oblačno, povremeno kiša. Danas je u Bosni i Hercegovini počela izborna kampanja za opšte izbore, koji će biti održani 7. oktobra. Kampanja će trajati do 6. oktobra do 7 časova. Opšti izbori provode se za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH, predsjednika i podpredsjednike Republike Srpske, za Narodnu skupštinu Srpske, za predstavnički dom parlamenta Federacije BiH i skupštine 10 kantona Federaciji. Na izborima učestvuje 58 političkih stranaka, 36 koalicija i 34 nezavisna kandidata. Početak izborne kampanje u Republici Srpskoj obilježen je predstavljanjem kandidata političkih partija i promocijom izbornog materijala. Kandidat SNSD-a za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i kandidat za predsjednika Republike Srpske Željka Cvijanović prisustvovali su danas u Banja Luci lijepljenju prvog predizbornog plakata, a opštinski odbor SNSD-a Pale izbornu kampanju počeo je okupljanjem aktivista na Paljanskom šetalištu, predstavljanjem prvog bilborda, dijeljenjem promotivnog materijala i predstavljanjem kandidata SNSD-a za poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Pale Boško Jugović rekao je da ova partija ima kvalitetne kandidate za sve funkcije u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Mi prije svega očekujemo i zalagaćemo se u narednih mjesec dana da narodu samo predstavimo ono što je zaista urađeno. Ta kampanja će na sve moguće kvalitetne načine da kaže šta je gospodin Milorad Dodik uradio za opštinu Pale i šta je gospođa Željka Cvijanović uradila za opštinu Pale. Prije svega kao predsjednica vlade i koliko je to projekata investirano u opštinu Pale od, da kažemo, od kako sam ja na čelu opštine. Zaista smo imali punu podršku i preko sanacije tunela, preko sanacije smetlišta, preko ulaganja u olimpijsku planinu Jahornu, preko kupovne imovine FAMOS-a, ulaganje u pripremu Muzeja Republike Srpske, ulaganje u osnovne škole, u sve druge infrastrukturne projekte, ono što se očekuje dalje da se nastavi, mi moramo odgovoriti i vratiti onako kako prije svega vlada, predsjednik sadašnji i Republika Srpska zaslužuju. A to je jednim kvalitetnim odgovorom, prije svega pobjedom SNSD-a na predstojećim izborima i naravno po sloganu pod zastavom Srpske. Kandidat za poslanika u parlamentu Srpske Sanja Kovačević zahvalila je stanovnicima Pala što su došli da ih podrže na dan otvaranja kampanje i istakla da se time pokazuje snaga SNSD-a. Ja se nadam uz jednu fair i korektnu kampanju da će kandidati SNSD-a na svim nivoima osvojiti apsolutnu vlast. To je znači prije svega Željka Cvijanović za predsjednicu Republike Srpske, Milorad Dodik za člana predsjedništva, naši kandidati na listi za Narodnu skupštinu Republike Srpske i za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine su izuzetno kvalitetni ljudi i kome god od njih da se da glas neće se pogriješiti, ali građanima Pala apelujem prije svega da glasaju za kandidate sa opštine Pale, gospodina Ljubomira Mrdu i Sanju Kovačević. Kandidati Saveza za pobjedu za predsjednika Republike Srpske Vukota Govedarica i za srpskog člana predsjedništva BiH Mladen Ivanić danas su počeli predizbornu kampanju u Banja Luci, a na Paljanskom šetalištu danas su sa građanima razgovarali predstavnici Srpske demokratske stranke. Kandidati SDS-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 8 Sonja Karadžić-Jovičević, Mladen Koprivica i Nikola Blagojević najavili su fair i korektnu predizbornu kampanju za dobrobit Republike Srpske. Od predizborne kampanje očekujem da bude jedinstvena, snažna, dostojanstvena,
da bude naravno u skladu sa svim onim što smo programirali i dogovorili u centralnom izbornom štabu, što se tiče Srpske demokratske stranke i Saveza za pobjedu. Ne mogu da utičem na kampanje drugih činilaca i drugih faktora koji će uzeti učešće u ovim izborima, ali mislim da je dobro da idu našim koracima, da idu po našem dugogodišnjem, evo skoro tri decenije, dugom iskustvu i da rade onako kao što je Srpska demokratska stranka uvijek radila, to je dostojanstveno, jedinstveno i u svakom slučaju za dobrobit Republike Srpske i kao što kaže naš generalni slogan, to je da vratimo Srpsku narodu, ali i da stvorimo uslove da se narod vraća u Srpsku. Predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić danas je na konferenciji za novinare u Banja Luci predstavio slogane ove stranke za izbornu kampanju. Opštinski odbor DNS-a Pale na konferenciji za novinare predstavio je svoju viziju budućnosti Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Predsjednik opštinskog odbora DNS-a Pale Miroslav Simović rekao je da je ova stranka spremno dočekala početak kampanje. Očekujemo i siguran sam da imamo dovoljan kapacitet da dobijemo tog narodnog poslanika, ono što DNS nikad nije imao na Sarajevsko-Romanijskoj regiji ili izbornoj jedinici 8. Ovdje su danas sa nama kandidat Aco Stančić pod rednim brojem 3 na listi DNS-a i Radmila Veselinović pod rednim brojem 6. Kandidat DNS-a za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske Aco Stanišić poslao je jasnu poruku svim stanovnicima Sarajevsko-Romanijske regije. Ja sam odlučio ove izbore početi drugačije od ostalih kandidata za Narodnu skupštinu Republike Srpske i samim tim pokazati da sam drugačiji. Prvenstveno odlučio sam se odreći 50% primanja poslaničke plate u sljedeće 4 godine i ta sredstva dati u svrhu sporta, obrazovanja i kulturi. Konkretno, u naredne 4 godine plata mjesečna poslanika je 2500 maraka. Ja ću svaki mjesec 1250 maraka dati sportskim klubovima, udruženjima i organizacijama sa teritorije izborne jedinice 8. Što znači da ćemo za 4 godine vratiti 60.000 maraka mladim sa ove regije. Socijalistička partija održat će večeras u Doboju centralnu izbornu konvenciju na kojoj će biti predstavljeni kandidati ove stranke za Narodnu skupštinu Republike Srpske i predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH. Na Palama je danas održana i zajednička konferencija za novinare predstavnika opštinskih odbora Pale, SNSD-a, DNS-a, Socijalističke partije i Ujedinjene Srpske. Cilj ovih političkih partija je da na opštim izborima pobjede Milorad Dodik za člana predsjedništva BiH i Željka Cvijanović za predsjednika Republike Srpske. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Boško Jugović istakao je da je na Palama u prethodne 2 godine ostvaren veliki pomak zahvaljujući Dodiku i Cvijanovićevoj i naglasio da će narod to znati da cijeni. Koristimo priliku prije svega da pozdravimo sve stanovnike opštine Pale i da na ovoj preskonferenciji izjavimo jedno jedinstvo. Evo danas je 7. septembar i početak izborne kampanje, znači u narednih mjesec dana mi treba da potvrdimo sve što smo radili u prethodne 2 godine od lokalnih izbora gdje smo zajedno sa svojim koalicionim partnerima postigli jedan jedinstven stav i napravili ogroman pomak u opštini Pale. Želimo da ovi izbori opšti potvrde i budu nastavak te priče, jedan logičan slijed i iz tog razloga smo i sazvali ovu konferenciju za štampu da ponovo potvrdimo svoj jedinstven stav kada su u pitanju zajednički kandidati, a to je prije svega gospodin Milorad Dodik za člana predsjedništva u predsjedništvu BiH i gospođa Željka Cvijanović, kandidat za predsjednika Republike Srpske. Predsjednik opštinskog odbora DNS-a Pale Miroslav Simović istakao je da se u opštini Pale pokazalo da ova koalicija dobro funkcioniše i radi u interesu naroda. Demokratski narodni savez spremno ulazi u izbornu kampanju za predstojeće opšte izbore. Mi imamo kapacitet koji nam garantuje sigurno jednog narodnog poslanika u Skupštini Republike Srpske. Također tu imamo i zajedničke kandidate, kao što je rekao gospodin Boško, Milorada Dodika za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i Željku Cvijanović za predsjednika Republike Srpske. Podrška Demokratskog narodnog saveza je neupitna kao i do sad. Mislim da ovi kandidati će ostvariti možda i najvjerljiviju i najsigurniju pobjedu do sad.
svo stanje sa terena govori da su ovo dva kandidata i da je ovo koalicija koja treba da živi nakon izbora. Mislim da smo mi u opštini Pale pokazali kako može ova koalicija dobro da funkcioniše i da donosi dobro ovom narodu. Podršku Miloradu Dodiku za srpskog člana predsjedništva BiH i Željki Cvijanović za predsjednika Republike Srpske iskazali su i u paljanskim opštinskim odborima Socijalističke partije i Ujedinjene Srpske. Shodno posebnom koalicijonom sporazumu na republičkom nivou podržat će zajedničke kandidate za predsjednika Republike Srpske gospođu Željku Cvijanović i za srpskog člana predsjedništva gospodina Milorada Dodika. Ujedinjena Srpska je mlada stranka koja je tek u novembru 3 godine i prvi put izlazi na opšte izbore. Još u aprilu mjesecu u Trebinju glavni odbor je donio jednoglasnu odluku da će podržati za člana predsjedništva BiH kandidata SNSD-a, a za predsjednika Republike Srpske isto kandidata iz SNSD-a. Ekološka partija Republike Srpske izbornu kampanju je počela na Palama konferencijom za novinare. Kandidat zelenih zaposlenika u parlamentu Srpske rekao je da će ova partija raditi na poboljšanju statusa svih građana Republike Srpske. Zeleni su dobri sa svima. Oni koji nisu sa nama dobri, znači stvarno nisu dobri ni za koga. Prema tome, mi znamo pregovarati, Nikola Lazare zna pregovarati. Zeleni pružaju ruku saradnje svima. Ponudili smo sporazum o saradnji na programskoj osnovi oba bloka. To ćemo, ovih dana su još uvijek pregovori, ko prihvati. Vjerujte da su to patriote, da su to rodoljubi, da su to pametni ljudi i da su to ljudi koji žele dobro ovoj Republici Srpskoj u naredne 4 i u naredne 8 godina kako naš ovaj projekat predviđa. Izborna kampanja za opšte izbore koji će biti održani 7. oktobra počela je danas i trajaće do 6. oktobra u 7 časova. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka danas je podiglo optužnicu protiv 2 policijska službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske zbog sprečavanja dokazivanja krivičnog djela. Riječ je o službenicima iz policijske uprave Banja Luka. Optužnica je proslijeđena na podviđanje sudi za prethodno saslušanje osnovnog suda u Banja Luci, saopšteno iz okružnog javnog tužilaštva. Srna nezvanično saznaje da je riječ o službenicima koji su radili na istrazi u slučaju stradanja Davida Dragičevića. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske održat će u ponedjeljak 10. septembra sjednicu na kojoj bi trebalo da utvrdi dnevni red i termin održavanja posebne sjednice na zahtjev 28 poslanika koji su predložili tačku razmatranje neustavnih i nezakonitih radnji pojedinih predstavnika institucija Republike Srpske u slučaju ubistva Davida Dragičevića. Skupštinski kolegijum u ovoj temi zasjedao je 28. avgusta, ali nije utvrdio konačni prijedlog dnevnog reda, niti je tada zakazao sjednicu. Na Palama jutro su potpunosti izgorjelo putničko vozilo Golf 6 u vlasništvu lica inicijala GR, saopšteno iza policijske uprave Istočno Sarajevo. U požaru koji je izbio jutro s oko 3 časa u ulici Srpskih ratnika oštećena su još 2 vozila u vlasništvu tog lica. Požar su ugasili pripadnici vatrogasne jedinice Pale, a o svemu je obaviješten dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Istraga je u toku, a prema nezvaničnim saznanjima izgorjeli automobil i oštećena vozila su vlasništvo Gorana Rajića. Tokom ove godine policija Republike Srpske pronašla je 2852 migranta koji su ilegalno ušli u Bosnu i Hercegovinu, a najviše ih je otkriveno na području policijske uprave Bijeljina. Konstatovano je na sastanku koordinacionog tijela vlade Srpske za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač upozorio je da Bosna i Hercegovina može očekivati veliki talas migranata i ne samo ove godine, nego i narednih godina. Istakao da institucije na nivou BiH nisu bile spremne za rješavanje migrantske krize. Proteklih godina, kaže Lukač, u više navrata smo upozoravali na mogućnost migrantske krize, ali su na nivou Bosne i Hercegovine odbijali tu mogućnost. Mislim da više i ne znamo tačnu cifru koliko je ovdje prošlo ljudi, ali mislim da se može
sa sigurnošću reći da je već oko 20.000 ljudi prošlo preko teritorije Bosne i Hercegovine koji pokušavaju da dođu do Evropske unije. Još uvijek se nalazi više hiljada migranata u Bosni i Hercegovini i vjerovatno zatvaranjem granice od strane Hrvatske i Evropske unije koje sve više pokušavaju da zatvore granicu i spriječe njihov ulazak u Evropsku uniju, a i dolaskom zime mnogi od njih će ostati na području Bosne i Hercegovine. Svakako da to nosi određene opasnosti jer se radi o ljudima koji su ilegalni migranti, koji mnogi od njih nemaju apsolutno dokumente, ne znamo ni ko su, ni šta su radili, ni čim se bave, ni šta su spremni, ali vidimo već da mnogi među njima prave krivična djela od provala, krađa, pokušaja silovanja, čak težih obračuna između njih, ubistava koje se već dešavale. To znači da ima među njima kriminalnih lica, vjerojatno i onih lica koji su učestvovali u borbenim dejstvima na Bliskom istoku, koji sada pokušavaju iz samo njima znanih ciljeva da dođu do Evropske unije. Vidimo da se radi o 90% mladim ljudima vojno sposobnim između 20 i 30 godina, sigurno najveći broj. Sve to nosi određene opasnosti. Iz tog razloga rukovodstvo Republike Srpske je reklo da na području Republike Srpske ne mogu da se zadržavaju, da ovdje neće biti dozvoljeno pravljenje bilo kakvih kampova i centara za njihov prihvat. Ono što možemo da uradimo da im pomognemo da što prije pređu preko teritorije Republike Srpske, da eventualno zbrinemo pojedine koji imaju zdravstvene potrebe ili eventualno humanitarne potrebe. I to je odluka koja je apsolutno, vidimo i sada sami, bila ispravna i mi se držimo toga i provodimo to na takav način. Više od 100 radnika Elektrokrajine danas su u Banja Luci učestvovali u akciji darivanja krvi. Aktiv dobrovoljnih davalaca krvi koji čine zaposleni Elektrokrajine već 19 godina organizuje ovakve akcije. Još jednom su radnici Elektrokrajine pokazali humanost. Radnik ovog preduzeća Predrag Gnjatović iz Prijedora 16. put je dobrovoljni davalac krvi. Drago mi je da mogu da učestvujem u tako jednoj humanoj akciji. Duško Karlica došao je također iz Prijedora u Banja Luku kako bi darivao krv. Ukupno je 7 puta učestvovao u ovim humanitarnim akcijama. Ovo sad, ove godine drugi put dajem, a u zadnjih 6 godina. Evo vam drago što će možda vaša krv nekome pomoći. Ja bih volio da nekom baš pomogne ako bude potrebe. Znači očekivat ćemo vas i sljedeći put? Uvijek, da, to redovno smo davali krv. U Elektrokrajini zadovoljni odzivom dobrovoljnih davalaca, posebno što na ovaj način pomažu onima kojima je krv u momentu prijeko potrebna. Aktiv dobrovoljnih davalaca krvi, kao što sam rekao, postoji od 1999. godine i tradicionalno u svoje dvije akcije tokom aprila i septembra da oko 400 doza krvi, uključujući i pojedinačne akcije za hitne slučajeve po pozivu Zavoda za transfuziju krvi. U današnjoj akciji učestvovali su radnici Elektrokrajine od Kostajnice preko Novog Grada, Prnjavora do Mrkonjić Grada. Studentski centar Pale raspisao je konkurs za smještaj studenata u akademskoj 2018. i 2019. godini, koji će biti otvoren do 15. septembra. Direktor studentskog centra Damjan Škipina naveo je da centar raspolaže sa 550 kreveta, a pravo na konkurisanje imaju redovni studenti osnovnog i master studija Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Napomenuo je da se bodovanje vrši prema kriterijuma utvrđenim konkursom, a da prednost imaju brucoši, studenti sa boljim prosjekom ocjena, djeca poginulih boraca, djeca bez roditelja i studenti sa udaljenim mjestom prebivališta. U Kulturnom centru Pale sinoć je promovisan roman Znaliko engleski, autora Dragana Tepavčevića, dobitnika ovogodišnje književne nagrade Zlatna sova za najbolji neobjavljeni roman. Roman je prethodno promovisan u Istočnom Novom Sarajevu Bijeljini, a bit će predstavljan i publici u Foči i Gacku. Roman Znaliko engleski autora Dragana Tepavčevića je priča o traganju za izgubljenim pretkom, ali i o iseljavanju Hercegovaca u Ameriku krajem 19. i početkom 20. vijeka. To je neki roman za traganje za izgubljenim pretkom, to je roman o Hercegovini, to je jedna velika ljubavna priča, to su 3 priče o prijateljstvu, jedno o izdajstvu i to je to. Roman Znaliko engleski ima izraženu i autobiografsku notu. Ja čak u romanu nisam ni promijenio ime glavnog junaka Tome, to je brat mog djeda koji je prije jednog vijeka otišao za Ameriku i o kome se vrlo malo zna.
A ta tema me naravno kopkala jako dugo, posebno onog trenutka kad sam i sam otišao kod tomu preko okeana, do duše na drugi kontinent, ali me zanimala sudbina onog čovjeka, mog pretka, koji je prvi u stvari otišao preko okeana. Tepavčevićev roman Znali ko engleski ove godine dobio je prvu nagradu na konkursu Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske za književnu nagradu Zlatna sova. Ovaj roman odabran je za najbolji među 47 rukopisa pristiglih na konkurs. Vrlo zanimljiv roman govori o izbjeglištvu naših ljudi sa prostora Hercegovine, Dalmacije i Crne Gore tokom 20. vijeka u Ameriku, o njihovom odlasku tamo, traganju za boljim životom i na kraju susretanju sa velikim nedaćama, nezgodama, stradanjima, i to je praktično odlazak u bolji život koji se je pretvorio u odlazak u smrt. Znali ko engleski je treći roman i peta knjiga Dragana Tepavčevića, koji već više od dvije decenije živi u Australiji, ali se uvijek rado vraća i u svoj rodni kraj i u krajeve gdje se školovao i radio. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas u Briselu sa šeficom evropske diplomatije Federico Mogherini. Vučić danas u Briselu nije razgovarao sa predstavnicima Prištine. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić rekao je nakon sastanka Vučića sa Federico Mogherini da je pitanje da li će i kada će biti nastavljeni razgovori sa Prištinom. Zbog svih laži, pokvarenosti, prevara i odvratnog pristupa koji su prema Srbima, srpskoj strani, predstavnici Prištine pokazali prethodnih dana, vređajući, obmanjujući, preteći čak i predsjednikovoj 16-godišnjoj ćerki, zbog svega što su uradili prethodnih dana, predsjednik Vučić neće danas razgovarati sa predstavnicima Prištine ovde u Briselu. I pitanje kako i kada, da li ćemo sa ovima ili sa nekim ljudima u budućnosti koji budu razumniji moći da nastavimo ove razgovore koje su u prethodnom periodu započeti. Portparol Evropske komisije Maja Kocijančić kaže da će novi sastanak predsjednika Vučića i Tačija u okviru dijaloga Beograda i Prištine biti organizovan tokom ovog mjeseca, a prije ministarske nedelje Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koja se održava posljednje sedmice septembra. Dakle, u kontekstu dijaloga koje facilitira visoka predstavnica Federica Mogherini, danas je gostila ovdje predsjednika Vučića i predsjednika Tačija. Sastale se sa njima u bilateralnom formatu više puta preko jutra, dakle prije podne, i razgovarili su svim otvorenim pitanjama na stolu. Jasno je da teško će još ostaju. Visoka predstavnica uvjerena je u zavezanost predsjednika Vučića i predsjednika Tačija da nastave proces da bi se stiglo do dogovora o svelovitoj, sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, i u tom smislu ona će pozvati dvojicu predsjednika na sljedeći sastanak još u ovom mjesecu. Da, konkretnog datuma ne mogu se za sada potvrditi, ali to će biti dakle u ovom mjesecu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naredio je vojsci, a zatim zatražio od policije BIA da prekinu svaku komunikaciju sa policijom samoproglašenog Kosova, KFOR-om i bilo kojim albanskim i međunarodnim predstavnicima koji djeluju na teritoriji Kosmeta, a povodom njegove posjete saznaje Tanjug. Vučić će večeras donijeti odluku o mogućem odlasku na Kosovo i Metohiju, a prema Tanjugovim saznanjima među njegovim najbližim saradnicima vlada potpuna podijeljenost u vezi sa odlaskom u srpsku pokrajinu. Kosovski ministar spoljnih poslova Bedžet Pacoli indirektno je danas potvrdio da Priština nije odobrila posjetu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića hidroelektrani Gazivode. I svijeta.
Tri snažne eksplozije čule su se u blizini prostorija ambasada Sjedinjenih Američkih Država i Egipta u Bagdadu, glavnom gradu Iraka, javili su mediji. France Press je javio da su tri granate pogodile utvrđenu zelenu zonu, gdje se nalazi sjedište iračkih vlasti. Iz iračke vojske saopšteno je da su granate pogodile napuštenu lokaciju, da nije bilo žrtava i da granate nisu prouzrokovale materijalnu štetu. Američki zvaničnici su saopštili da osoblje ambasade preduzima mjere predostrožnosti, prenio je Sputnik. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Broj žrtava zemljotresa koji je potresao japansko ostrvo Hokaido povećan je na 16, izjavio je premijer Japana Shinzo Abe. Tokom sastanka svog kabineta u Tokiju, Abe je rekao da se 26 osoba vode kao nestale, javila je japanska novinska agencija Kyodo. Zemljotres jačine 6,7 stepeni Richterove skale dogodio se u srijedu 5. septembra na oko 67 km od Sapora. Potres je na ostrvu prouzrokovao prekid napajanja električnom energijom za oko 2,95 miliona domaćinstava. Aerodrom u gradu Titose i dalje je zatvoren, a svi današnji letovi su otkazani. Oko 87.000 militanata je eliminisano, a 141 naselje oslobođeno je tokom operacije u Siriji uz pomoć ruske vojske, saopšteno je iz Kremlja. U saopštenju koje je izdato pred današnji trilateralni samit u Teheranu, na kojem će se sastati lideri Rusije, Turske i Irana, navodi se da Rusija daje ozbiljan doprinos normalizovanju situacije u Siriji. Iz Kremlja dodaju da su sirijske snage završile operaciju protjerivanja terorista iz privremene bezbjednosne zone na jugozapadu zemlje i da se do danas stanovništvo u tri od ukupno četiri takve zone vratilo mirnom životu pod kontrolom sirijskih vlasti. Rusija aktivno učestvuje i u isporuci humanitarne pomoći Siriji. Kandidat krajnje desnice na izborima u Brazilu Jair Bolsonaro izboden je nožem tokom mitinga u državi Minas Gerais. Bolsonaro se oporavlja u bolnici od povrede koja je površinska, napisao je na Twitteru njegov sin Flavio, inače kandidat za brazilski senat. Reuters međutim javlja da Bolsonaro ima ozbiljne povrede jetre i da je izgubio mnogo krvi. Na videosnimku na društvenim mrežama vidi se da je Bolsonaro napadnut dok su ga simpatizeri nosili na ramenima u gradu Juiz de Fora na oko 200 km sjeverno od Rija. Iz policije navode da je napadač u pritvoru, ali njegov identitet za sada nije poznat. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno veče. U Bosni i Hercegovini danas počela izborna kampanja. Političke partije predstavile kandidate za predstojeće izbore. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka podiglo optužnicu protiv dva policijska službenika. Vlasti na nivou Bosne i Hercegovine zakazale u rješavanju migrantske krize, istakao ministar Lukač. Vučić odlučio da u Briselu ne razgovara sa predstavnicima Prištine. Večeras će saopštiti odluku o mogućem odlasku na Kosmet. Predsjednički kandidat na izborima u Brazilu izboden nožem. Sutra oblačno, povremeno kiša.